Bili smo u Francuskoj i posjetili Kolmar, grad koji mnogi smatraju za najljepši u Evropi. Ako se odlučite da posjetite Kolmar u toku praznika, preporučujemo vam da uživate u božićnom vašaru, kao i kupovini ukrasa za jelku. Izazivamo vas da kupite samo jedan. Više sunčanih nego kišnih dana u toku godine privlači turiste iz cijelog sveta u ovaj grad. Kada se prošetate ovim gradom koji ima dugu istoriju i tradiciju, imat ćete utisak kao da ste se ušunjali u neku scenu iz Disneyjeve bajke. Posjetite Kolmar leti i uživajte u kafi i kroasanima ili čaši vina sa pogledom na malu Veneciju i raznobojno cveće. Ono što ostavlja najveći utisak pri prvom pogledu na centar Kolmara jeste arhitektura. Autentične građevine živopisnih boja u kombinaciji sa gredama daje ovom mestu posebnu čar. Od kraja novembra i u toku decembra Kolmar se pretvara u bajkoviti novogodišnji grad, pun ukrasa, šljokica, lampiona. U ovom najromantičnijem gradu na svijetu možete uživati u ukusima kroasana, francuskih kobasica, makaronsima i drugim đakonijama. Kolmar se smatra prestonicom vina regije Alzas.
Mi smo uživali u ovom gradu, iako zbog situacije koja je zadesila Francusku nismo mogli da vidimo više. Vidimo se sljedeći put u nekom drugom gradu u Francuskoj. Hvala što ste gledali naš video. Ne zaboravite da ga lajkujete i podelite s vašim prijateljima. Ćao ljudi! Ćao!